Na svadbi koja je organizovana ovog vikenda desila se još jedna tragedija na Banjici. Muškarac star oko 50 godina preminuo je dok je igrao kolo, piše Telegraf. Podsjetimo, početkom oktobra desila se slična tragedija kada na slavlju na Ledinama preminuo mladin otac. Nesrećni čovjek se srušio na podijum pored muzičara. Pokušana je i reanimacija, ali bezuspešno.